Temperature do minus 8 stepeni, jutarnja magla i blagi mraz, zraci sunce u podne, a pahulje i pravih padavina nigde. Tako bi se mogla opisati ovogodišnja zima u nižim predelima. A ako je verovati predviđanjima, ni u narednom periodu neće biti velikih promjena. Tako se očekuje u narednom periodu i cijela zima se očekuje da bude toplija od proseka sa količinama padavina u okvirima proseka. I februar i do kraja zime. Što se tiče januara i narednih dana, sad ulazimo u nešto topli period. Za vikend samo bit će nešto više oblačnosti, u nedelju se očekuje da bude mestimično u nižim predelima malo kiše, eventualno sušne žice, na planinama malo snega, a onda iduće sedmice nas očekuje nešto toplije vreme sa prijetnim danima, ujutru maglovito, tokom dana uglavnom sunčani intervali. I februar će biti topliji od proseka, a očekuju se samo 3 ledena dana, dodaje Vasiljević. Za 1 do 2 stepena gledano na Srbiju, u nižim predelima se očekuje temperatura prosječna negde između 2 do 4 sa prosječnim maksimalnim temperaturama oko 6 do 8 stepeni i prosječnim minimalnim temperaturama oko minus 1 do 1, kažem to su prosječne, bit će sigurno dana kad će biti minimalne temperature i nešto niži, maksimalne malo više od ovog što sam rekao. A količine padavine se očekuju da budu u okvirima normale, znači u nižnim predelima negde od 30 do 50 litara po metru kvadratnom, na planinama negde oko 70. Temperature će retko ići u debeo minus. Najniže će, kažu predviđanja, biti oko minus 10 stepeni. Što su dalja predviđanja, pouzdanost je manja, ali meteorolozi za sada procenjuju da će i proleće biti nešto toplije od proseka sa količinama padavina u okvirima proseka.